Posle 45 dana pauze, fudbaleri Slavije su se danas ponovo okupili i počeli pripreme za proljećnu polusezonu, gdje se od njih očekuje da ovjere odlične rezultate iz prvog dijela prvenstva. Prvom sastanku su prisustvovali i pozdravili fudbalere predsjednik kluba Slobodan Ujić i direktor Zdravko Šavija, te novi šef stručnog štaba Milomir Šešlja, koji je rekao da će mu u radu pomagati dosadašnji pomoćnici Vlade Čapljića, Aleksandar i Goran Simić, te Dragan Macan. Šešlja je istakao da će se prvih 15 dana raditi kombinovano na terenu i u sali, a potom bi trebala da uslijedi selidba u toplije krajeve. Poznao sam igračima sa obavezama i u ovom prijedu da ćemo trenirati, šta ćemo raditi. Znači, u prvih 15 dana ćemo se raditi ovdje kombinovano što na terenu, što u sali i teretani, zavisno sve od vremenskih uslova. Onda smo planirali da idemo 1. februara na pripremu u bar koja će biti 20 dana. Sve sači, sve te pripreme i plan i program pravljenje na osnovu vremenske situacije kako se bude odvijao to, mi se moramo prilagođavati tome. Što se tiče igračkog kadra, za sada samo je Radovanović tu, četiri igrača nisu prisustvovala ovoj prozivci. Pa da, sami znate, četiri igrača su na transfer listi, to su Miroslavljević, Mijatović, Bešlija je istekom ugovor i Vidić je isto na transfer listi. To je to, očekujemo, u pregovorima smo sa dva igrača koji bi trebalo da dođu ovdje, to znači on Liza, da je jedan napadač i jedan vezni igrač koji je mogao da dopuni ostale igrače gdje bi se svi dobili kao tim i dobili na jačanju da postane što bolji u sljedećem dijelu sezone. Iako je bilo naznaka da bi kapiten Slavije, provjereni čuvar mreže Ratko Dujković, mogao promijeniti klub tokom zimske pauze, on se pojavio na prvom ovogodišnjem okupljanju. Što se tiče promjene sredine, to za sada ništa, ima nekih ponuda, ništa konkretno, ide sve preko kluba, preko ljudi u klubu, još je na čekanju, tako da prelazni rok tek počinje u 1. 2. februara, tako da još je što se tiče odlaska na čekanju. A što se tiče prozivke prvog dana, sjedili smo, pričali smo, dogovorili smo se i oko dugovanja i oko svega. Uprava je izašla sa svojim planom i programom kako to da nam ispaštuje i da nam isplati. Mi smo prihvatili to, tako da sad krećemo sa radom, sa trenzima. Sokolovi posle 15 odigranih kola imaju 26 osvojenih bodova i imaju realne šanse za plasman u evropska takmičenja. To zvuči lijepo, ali pred fudbalerima Slavije je mnogo rada, a prije svega u narednih 45 dana, a onda od početka marta i borba za bodove.